Kao što sam vam i rekao, dragi prijatelji, s našim dragim Halidom, idemo sada u staru čaršiju Taifa. Dakle, jedno ekskluzivno putovanje, egzotično, tu i naš Nurko. Dakle, osim ove ljepote, čistoće i svjetlosti koju vidite, idemo sada da vidimo i... Da vidimo. Šta je to? Šta je to? Hajde da uđemo u radnju. Šta je ovdje? A šta je ovo? Radnja. Šta je ovo? Medi, preparati od meda, jel? A, od čarokutovo ulje. Ozbiljno. Od taja, to... Aha, od... Vidi, od ruža, jel? Predobro. Dosta ulja. Je, sve različite vrsta ulja, jel ne? I ovdje malo vrtu roz voda. Aha, ružna voda. Ja kuhaju sa tim nakon. Aha. Dobro. Pa hajmo dalje. Hajmo dalje, znači ovo je izvorno, znači Taif je poznat eto po medu i po ovom. Prelijepa igra svjetlosti. I čistoće i ljepote. Ovo je, prodaju naša burek, sambusa. Sambusa, znam sambusa. Aha. Dakle, evo sambusa izvorni, znači arapski burek. Tulumba. Tulumba. Bela Husham, ha? Džemil, znači. كم هذا السمبوسة؟ سمبوسه ربع كيلو 12 ربع كيلو 12. كم تجي من حبة؟ ريال واحد كم؟ يلا أنا عايز حبة واحدة بس. يلا عطنا 5 حبات يلا. طب. ايش في غير لحم؟ لحم دجاج جبن. عطنا لحم. وش السير؟ Može sir. Može sir. اوكي عطنا 2 جبن و3 لحم. Eto. 3 جبن 3 لحم. لا ايوه. Oj. Halid mu kaže jedno drugo, znači sambusa, to je arapska verzija bureka, znači dragi prijatelji, evo možete vidjeti ovdje, ima jedno pakovanje, znači imaju posebne mašince kojima se to od tijesta napravi, stavi i to je to. Omahada? Ovo neki indijski. Indijski? Naravno. To sve indijski, ovo indijski. Indijska jela, jel? Indijska kuhinja. Ima سمبوسه بطاطس بطاطس لا Eto, خلاص eto ga trgovina. Mace su tu. Došli? Hajde, halas. Znači, stari moj. Na sve strane, znači, možete vidjeti proizvode od meda, što govori da je ovdje, znači, pitanje meda, trgovina medom je izuzetno raširena. I dječice se igraju. Prelijepa čaršija, prelijepa. Jednostavno prelijepa. Kad čovjek misli da je sve vidio, onda već je pogriješio, jer zaista Muhammed alejhi selatu vesselam kaže da ko kaže da zna, pogotovo da zna sve, on je već kad džahile, on već ništa ne zna. Tako vam i sa ovim našim putovanjem. Idemo još malo u obilazak Taifa. Da vidimo ovu ljepotu. I čistoću. Salam alejkum rahmetullah. Mašallah. Ljudima ne smeta, dakle, kamera. Čak što više jako im je drago. Pogledajte kako je samo uredno sve, kako je čisto. A ovdje su hurme, začini, ljepote. Da. Neki njihovi kolači, jesu li ovo? Jeste? Njihovi kolači, neka... Med i gledajte radnju, vidite ljepote. Mašallah, mahal džemil džiden, barakallah fikum jan. Hadi vidio li Bosna u Hercegovini? Mašallah, pogledajte samo kako je lijepo, uredno, složeno, nevjerovatno. Znači, istok više nije istok ono što ste ranije zamišljali u vreće i tako to, nego je ovo nešto potpuno sada moderno, savremeno, lijepo, uredno. I evo, hvala Allahu dželešanu. Mogli smo i ovo vidjeti. Cimet.
نعم عندي فيتنامي ولا سيلاني يا الله يسامحك فيتنامي tako. قلت 15 يعني انا قرب انا صنف ترى ما تتوقع انها سيئه سيلاني لا البلد To je to. Ali voli da se cinka i da se šali. Tako da, evo ga, čak i bijeli luk ima. Oh. Eto, بارك الله فيك eškorukom. يديني الزعم Eto, super. Super. Pogledajte, čovjek uređuje ispred svoje radnje. Salam alejkum. A medna radnja, sve proizvodi od meda. Pogledajte tu čistoću kod. Tako. Maša Allah. Običaj je da se daje siromasima sadaka skriveno. Pogledajte ovu ljepotu, kako je ovo samo lijepo, uredno. I ovdje je naš dragi poslanik alejhi salatu vesselam došao, pa nije bio baš lijepo ugošćen i lijepo primljen, ali je zato ovim stanovnicima ostavio hajr dovu. Znači, ovdje vidite staru kuću za ljubitelje mačaka. Ovdje možete vidjeti kako paze mačke, tamo je i nekoliko. I tu, a sad ćete vidjeti staru gradnju, odnosno imate priliku sad da vidite otprilike što su poslanikove oči, alejhi salatu vesselam, mogle gledati. Dakle, stotinama godina ovdje se ništa nije mijenjalo. Hijaz architecture. Da. Dakle, ovo je arhitektura Hidžaza. I prijatelje dragi, znači doslovno kao da ste u vrijeme Muhameda alejhi salatu vesselama došli, kao da ste sa njim došli i kao da sa njim, osim ove svjetlosti struje, dakle ovo što vi gledate, ovo su mogle gledati i oči Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Kada je došao u Taif, vidio je sve kuće otprilike po ovom modelu, uz manje ili veće izmjene i korekcije. Evo čak i svjetlost Fenjer i Fernuse, Fenjer. I pogledajte, dakle, zabranjeno je vozila voziti, ali električna vozila su tu. 40 ريال 30 يلا هايمو Hajmo. Eto, mogu ja naprijed s kamerom ili svejedno. Evo, znači, iskorišćemo priliku za jednu brzu vožnju, da uštedimo na vremenu. Ovdje cinkanje osnova i Halid nam je to pokazao, ali oči na ovoj kući su nam i dalje ostale. Trebali smo ući unutra restoran Halide, ja mislim. Aha, hoćeš? Super, ja. Pogledajte, dakle čak i... Neću sada, hoću da ovo snimam, jete vi. Ja sam gladan ovih prizora i ovog znanja i hoću da naši ljudi vide ovo što više i što ljepše. Znači, električni autići, ovdje smo već bili. Jedno vozanje Taifom koji nikog ne bih uzori. Da vidimo gdje će nas odvesti ovaj put. Dakle, poslanik alejhi salatu vesselam je ovim ljudima ostavio hajr dovu na način da je zamolio Allaha dželešanu da ova djeca budu, dakle, da djeca budu dobri muslimani i evo, očigledno se poslanikova dova primila. Nevjerovatno, cijeli kvart je posvećen medu i proizvodima od meda. Hurme su desno. Predobro, sve desno, kvart hurmi i proizvoda od hurmi. Znači, pogledajte ovo. Znači, ovdje se proizvode hurme. Znači, oni nema, jel? Znači, nego samo iz Medine, odnosno uvoze. Samo Medina imaju. Samo Medina, znači, proizvodi hurme. Imaju, ali rijetkost, da. Najbolje hurme centralna Saudijska Arabija i istočna Saudijska Arabija. Istočna, jel? Ahsa i... Aha. كأنه زيد زبير زبير هنا Vidio naj... Da? Papuče znači. Papuče, šamije. Tradicionalna obuća Arapa. Kako se vi naviknete na tijesne cipele ili na patike? Dobro, navikne se, jel? Pošto u papučama noga nauči da diše. Imaju čarabe. Imaju, jel da? Ja sam Muhammed selam bile čarabe. Da, ja mestre u stvari. Mestre hufejn. Ja, hufejn, tamam. Divna šetnja, dakle što bi nogama dugo vremena pješačili, evo mi se vozamo i vi imate priliku da vidite. Eto, Halid je počastio nas dvojicu, a opet s druge strane naš dragi Halid je počastio sve vas, dragi prijatelji i gledatelji, ovim kadrovima. Vi si naš gost.
Mora da. Da te Allah nagradi, živ i zdrav, bio i moje ime i ime svih ovih gledalaca koji gledaju ovu emisiju. A zaista čovjek ne zna kad uradi hajr, ne zna gdje će se razliti moj halde. Ko salami tvoje kaskađe. Dva čovjeka, jel? I minjak, Hal Muslimo. Halda Muslimović, pa bio sam kod Halda u hotelu. Bio sa njim u Peter. Jesi li ti bio? Neki dženazak. Bio sam i ja sa njim u njegovom hotelu. Znaš da ima hotel? A jeste. Čuo sam ja, nisam bio. Eto. I koji, a Hal Bešlić ti je preselio ako na njeg misliš? Rahmetli, Boga mi je bio. I on je bio dobar čovjek, vrijedan. Velika dženaza je bila. Eto prijatelji, vidite što znači dobar čovjek. Halid iz Saudije se sjeća Halda Muslimovića iz Prijedora i Halda Bešlića Rahmetli. Znači jednog velikog našeg velikana. A ovdje su tradicionalni pribori, pogledajte, hidžaza koji su korišteni, a tespihi i srebro i znači ovo je veća čaršija, znači ovo nije mala čaršija moj Halda, ovo je baš. Idemo u Džite čaršije da vidim. Je li ovo Akšam pazar, jest? A? Je li ovo Akšam pazar ovdje? Akšam bazar. Aha, Oni kod do 12 vremena. do 12, jel? Da. Dakle, čaršija u Tajfu je osvjetljena. Kompletna čaršija osvjetljena. Idemo nasom. I ovi električni autići su stvarno jedno fantastično osvježenje. Slavimo Bajram. Da, Bajramujemo pravo, vala, na nevjerovatno lijep način Bajramujemo moj Halda. Jovarad, Anzurella. Halde, kamera snima. Dakle, malo bosanskog duha ovdje. I u Tajfu je dobacilo. Naš Hald se voli šaliti, znate. I između ostalog naučio sve bosanske šale, znači. Tako da, definitivno nema nikakav loš prizvuk, znači ono što ste čuli, ako ste čuli, ako niste još bolje onda. Divna čaršija, zaista هذا divna. مسجد غير ابن عباس يا دوست. مسجد الهادي. الهادي مشهور بأي شيء؟ الهادي, mesčid Hadi, eto, još jedan od velikih mesčida, a ono je onaj hipermarket, ono što smo vidjeli, ono svašta nešto, jel da Halda? Da. I ovdje imate modernu verziju, znači hidžazske arhitekture, vidite li? Bježmace. Vidite, moderna je gradnja, ali u starom štihu. Spoj kombinacije, dakle, stare tradicionalne kulture i modernog dizajna. I pogledajte kako lijepo izgleda. A ovdje imate top, ramazanski samosvjetlosni top. Znači ono, evo još jedan. Znači, kod nas u Bosni za iftar se pucaju iz topa, ili ovdje? Ovdje su svjetlosni topovi nekakvi ovdje, pogledajte. I farnusi, je li ovo ramazansko, jest? Jeste. Aha, evo pogledajte ove ukrase koji su zaista posebni i fantastični. Ja mislim da nema nikoga ko gleda ovaj video, a da u njemu se nije probudila želja da dođe i da svojim očima vidi sve ovo što mi gledamo i jednostavno da posjeti ovaj grad. I ovdje pogledajte dokle su ova električna čuda došla. Imamo i malog vozača ovdje ispred nas. Zanimljiva situacija. Maša Allah, barek Allah alik. Mali vozač navikava se na vožnju. Mi smo nekad imali slične lagere, ali evo nove generacije se navikavaju na električne lagere. Evo ga, ulazimo i ovdje da vidimo. Au, subhanallah. I ovu ljepotu. Nevjerovatna čistoća, blistavost, urednost. A nije Katar, nije Doha, nisu Emirati, nije Dubai, nego dragi prijatelji, dakle, Taif. U našoj lijepoj, bratskoj Saudijskoj Arabiji. Ovo stara čaršija Hald kao da je dućan na otvorenom, jel da je? Ko supermarket, jel da je? Jeste, to... Veliki bazar, jel da je? Abdullah bin Abbas bila čaršija kad bio Abdullah bin Abbas. Da. Znači ima 104
2400 godina. Da. Malo više. Ima padobranaca i ovdje, jel da? Evo konkurencije. Evo vidite, ovdje malo se radi, jedan navira, džaba je. Gdje je puno prometa, to mora biti popravki. Evo vam razloga za čistoću, znači postoji radnici koji rade svoj posao, a inače i kultura je jednostavno na nivou toliko snažna da zaista ne znam ko bi u ovoj cijeloj ljepoti i pomislio baciti nešto napod, znači ne znam kakav profil treba biti. Sad je malo nezgodno, znači osoba invalidska kolica, još malo ukrasa, prelijepo, jedno zaista prelijepo vozanje, jedna šetnja koja vam je omogućila da vidite cijeli taj grad ruža, grad meda, grad dobrih ljudi, šadrvani, koliko brate pažnju. Neko veselje bilo. I doneri, kebabi ovdje su. Prelijepo. Obratite pažnju na ove jedinstvene ukrase, ove svjetiljke gore. Znači vidite naprijed kako čarobno izgledaju. Ovdje se već osjeća miris začina, znači miris čarši. Nana, aha, to je ovo ispred nas, pa to se osjeća. Šteta što ne možete osjetiti sve ove mirise u ljepotu, pogledajte. Mirisne trave, nana. Oni inače jako puno piju čaj i u svaku vrstu čajeva ubacuju po nekoliko onih listića nane i to daje jedan fantastičan okus. A ovdje možete vidjeti koliko je živa čaršija i koliko je lijepo u stvari ovdje šetati. Subhanallah, sve uredno, sve lijepo, sve besprijekorno. Prelijepo, subhanallah, zaista prelijepo. Boga mi je puno veća čaršija nego što se čini na prvi pogled. Baš divno, baš velika čaršija. Evo još jedan šadrvan. Ono što su u Egiptu obilježje džamija, ovdje su šadrvani, drugi sličan šadrvan. I još nane, znači tu je. Subhanallah. Evo nas kod one džamije. Opa! Momci se zezaju. Aha. Opa! Dobro. Snalazi se dobro. Evo još jedan šadrvan. Znači na momente ne zna čovjek zaista šta bi rekao, kako bi locirao ovo. Sve je tako staro, a sve moderno. Nevjerovatna kombinacija uske uličice i ovo što je posebno vrijedno jeste ove lijepe granitne ploče. Dakle, ova prelijepa šetnja. Najbolja kolegica u svijetu. Maša Allah. Oho. Eno ga i jacija.
Allahu ekber, Allahu ekber. Ezani, ne može ljepše. Evo da čujemo i ezane, ulica Abaja. Ovo, tijesne ulice, ali se ipak ovaj može provući ovdje. Pogledajte kako mi je tijesno, ali provlači se. Kao što vidite, dosta je živo, jako puno djece ima. A ovo neki domaći slatkići, da komplet neko... Maša Allah. Kao što vidite, jako gostoljubivi ljudi, dobronamjerni ljudi, već smo ostvarili kontakt sa više njih i uživaju u komunikaciji, u razgovoru. Tako da smo zaista ekstra iskoristili ovo vrijeme. I evo nas na polaznoj tačci. Dakle, ova je jedina stara kuća koja je iz Hidžaza, odakle smo krenuli. Evo tu se i vraćamo. Eto ga. Time je ova naša šetnja završena. Bog vam dao svako dobro, dragi prijatelji. Znači, budite i dalje sa nama. Živi bili i eselamu alaikum iz prelijepog Taifa, centralnog dijela Taifa.